Još uvijek nejasno ko je odgovoran za obaranje malezijskog aviona sa oko 300 putnika iznad istočne Ukrajine. I ukrajinske i proruske snage odbacuju odgovornost. Skupština Srbije usvojila izmjene zakona o radu i penzijsko-invalidskom osiguranju. Zakon o radu u skladu sa zakonodavstvom Evropske unije, kaže Michael Davenport. Izrael počeo kopnenu ofanzivu na Gazu. Niko od 298 putnika i članova posade malezijskog putničkog aviona koji se srušio na istoku Ukrajine nije preživao nesreću, a svet je u šoku zbog tragedije. U avionu Malaysia Airlinesa koji je pao nad istočnom Ukrajinom oko 60 km od granice sa Rusijom nalazilo se ukupno 298 ljudi, od kojih su 154 bili državljani Holandije. Ukrajinske vlasti nazvale su nesreću terorističkim činom i optužile proruske snage da su oborile avion protiv avionskim sistemom Buk koji im je dostavila Rusija, dok separatisti tvrde da nemaju te rakete i da je avion srušila ukrajinska vojska. Pripadnici proruskih snaga na istoku Ukrajine saopštili su da su pronašli crnu kutiju malezijskog aviona i da su spremni na privremeno primirje kako bi bila omogućena istraga na mestu gdje se srušio avion. U toku su razgovori između predstavnika proruskih snaga i vlasti Kijeva da se omogući pristup lokaciji međunarodnim organizacijama. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da su ukrajinske vlasti odgovorne za pad aviona, istakavši da se to ne bi dogodilo da Kijev nije ponovo pokrenuo vojnu ofanzivu protiv proruskih snaga na istoku zemlje. Posle nesreće, Evropska organizacija za bezbednost vazdušnog saobraćaja Eurocontrol saopštila je da su ukrajinske vlasti zatvorile vazdušni prostor nad istočnim delom zemlje. U međuvremenu, Velika Britanija je zatražila hitan sastanak Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija da bi se razmotrila kriza u Ukrajini. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je za RTS da je donatorska konferencija bila uspešna za Srbiju, ocenivši da je to najorganizovaniji skup u istoriji koji predstavlja znak da svet ima poverenje u Srbiju, što je i dobra vest za investitore. Nikolić je naveo da će finalni rezultat o prikupljenim sredstvima biti prosleđen iz Evropske unije, ali je rekao da veruje da Srbija neće morati da vrati stotine miliona evra. On je naglasio da je Srbija na donatorskoj konferenciji osim bespovratnih sredstava dobila i izuzetno povoljne kredite, koje inače ne bismo imali mogućnost da koristimo. Nikolić je ukazao i da su sve međunarodne organizacije koje nas procenjuju pokazale celom svetu da imaju poverenje u nas. On ističe da je ovakav odnos Evropske unije prema Srbiji jasan znak da naša zemlja čvrsto stoji na evropskom putu i da se to pitanje više ne postavlja. Nikolić je rekao da će za 6 mjeseci biti održana nova konferencija sa 2 cilja, da se utvrdi kako je potrošen prikupljeni novac i da se vidi koliko je još novca potrebno da bi se posao kompletno završio. Nikolić je ukazao da bi u jednom gradu, možda Obrenovcu, trebalo podići spomenik donatorima jer je solidarnost sa narodom Srbije bila velika. Direktor Kancelarije Vlade Srbije za pomoć i obnovu poplavljenih područja Marko Blagojević izjavio je za Politiku da su od 995 miliona evra, koliko je Srbiji stavljeno na raspolaganje na donatorskoj konferenciji, 115 miliona čiste donacije, a ostalo povoljni zajmovi, i kao primjer naveo zajam od japanske vlade. Japanska vlada odobrila je Srbiji posebno povoljan zajam od 40 miliona evra sa kamatom od 0,01% uz rok otplate od 40 godina sa periodom počeka za otplatu kredita od 10 godina, rekao je Blagojević. On je naglasio da će ovaj kredit vlada prvi razmatrati. Blagojević je dodao da nam je Svetska banka također odobrila izuzetno povoljan i hitan zajam od 120 miliona evra za obnovu, koji već možemo sada da trošimo jer on podrazumeva da nam se pare potrošene iz budžetskih ili drugih izvora kasnije nadoknade. Blagojević je dodao i da se također mogu preusmeriti i postojeći zajmovi Svetske banke za puteve, koji su već uračunati u postojeća zaduženja države, što znači da ne bi povećavali iznos javnog duga. Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je radnicima rudarsko-topioničarskog basena Bor da će vlada Srbije izdvojiti 30 do 40 miliona evra do kraja godine za završetak topionice i reprogram dugova, ali je zatražio od njih da zajedno sa vladom i poslovodstvom fabrike kontrolišu kako će taj novac biti utrošen. On je dodao da država raspolaže sa 15 milijardi dinara, odnosno 130 miliona evra za preduzeća u restrukturiranju i mora da brine i o onim radnicima tih preduzeća za koje se ne može naći rješenje kao za RTB Bor.
Poslanici iz Skupštine Srbije velikom većinom glasova usvojili su izmene Zakona o radu i Zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju. Zakon nije suštinski promenjen, on je takav kakav jeste. Mislimo da je dobar, mislimo da će pomoći tržištu rada da se razvije, da će pomoći radniku da sačuva svoje posao, ali da će pomoći poslodavcu da posao unapredi i da krajnje linije zaradi više. Dakle, zadovoljan sam izmenama i dopunama Zakona o radu. Mislim da i cijela Srbija ima razloga da bude zadovoljna. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, izjavio je za RTS da je Zakon o radu prvi korak u ostvarivanju ekonomskih i strukturnih reformi i da je u skladu sa evropskim zakonodavstvom. On je istakao da je predloženi zakon napor da se poboljšaju opšti uslovi za domaće i strane investicije. I ekonomski analitičar dr. Vladimir Krulj u izjavi za televiziju Pink naglasio je da Srbija kao zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji mora da vodi računa o tome kakve zakone donosi i da je novi zakon o radu usklađen sa normama Evropske unije. On je rekao da je taj zakon potrebno što pre primeniti da bi se videlo da li je dobar i za koga. Prema njegovim rečima potrebno je uputiti poruku Evropskoj uniji da mi ne znamo samo da usvajamo zakone, nego i da ih primenjujemo. Vlada Srbije donela je odluku da minimalna zarada bez poreza i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje za period od jula do decembra 2014. godine u Srbiji ostane 115 dinara po satu. To znači da minimalna neto plata u Srbiji iznosi 20.010 dinara i na tom je nivou od pre dve godine. Tolika zarada spada u najniže u regionu, a poslednje povećanje zaposleni su dobili u aprilu 2012. godine, kada je minimalac po satu povećan sa 102 na 115 dinara. Zaposleni u preduzećima i restrukturiranju i sa nerazvijenih područja, njih više od 26.000, imaće pravo da overe zdravstvene knjižice, odlučila je Vlada Srbije. Dogovor o tome prethodno je postignut u razgovoru predstavnika sindikata preduzeća u restrukturiranju sa ministrom privrede Dušanom Vujovićem, koji obavlja i funkciju ministra financija. Sindikati su u razgovoru sa Vujovićem u sredu postigli dogovor da zaposleni u preduzećima u restrukturiranju dobiju overene zdravstvene knjižice i da oni koji mesecima nisu primili platu uskoro dobiju minimalac. Vujović je tim povodom izjavio da su dogovorena samo goruća pitanja dok ne budu pronađena trajnija rešenja. On je dodao da očekuje da će u rebalansu budžeta biti obezbeđen novac i za minimalne plate za te firme, dok se ne nađe trajnije rešenje za njihov status i poslovanje. Biznismen Stanko Subotić, bivši direktor Savezne uprave carina Mihalj Kertes i još 13 osoba oslobođeni su pred specijalnim sudom u Beogradu optužbi za šverc cigareta 90. godina. Ovo je druga presuda Subotiću i njegovim saradnicima, pošto je apelacioni sud u Beogradu ukinuo prvu presudu specijalnog suda kojom je Subotić bio osuđen na 6 godina zatvora. Iako je tužilaštvo u završnoj reči tražilo da Subotić bude osuđen na 8 godina zatvora i da mu se oduzme imovina, a Kertes na 5 godina, sudsko veće odlučilo je da donese oslobađajuću presudu. Najmanje 19 Palestinaca poginulo je u pojasu Gaze od kako je Izrael započeo kopnenu ofanzivu na tu palestinsku teritoriju, proširivši vojnu operaciju Zaštitna ivica koja je danas ušla u 11. dan, a čiji je cilj da se zaustavi raketiranje Izraela. Broj poginulih u pojasu Gaze porastao je na 265, saopštili su palestinski lekari. Izraelski premijer Benjamin Netanyahu izjavio je da je naredio još širi kopneni udar protiv militantnih grupa u Gazi. Netanyahu je istakao da je cilj proširenja operacije da se između ostalog unište tuneli koji se koriste za krijumčarenje oružja. Ti tuneli prokopani su ispod granice Gaze sa Egiptom, a ispod granice sa Izraelom kopani su tuneli za izvođenje napada na Izraelce. Prema njegovim rečima, izraelska vojska je dobila instrukcije da nanese udar mreži tunela, što nije moglo da bude učinjeno samo iz vazduha, prenosi AP. Palestinski centar za ljudska prava ističe da su više od 80% poginulih civili i da je najmanje 1920 Palestinaca ranjeno. Izraelska armija je počela kopnenu ofanzivu kasno sinoć uz podršku iz vazduha i sa mora protiv palestinskih ekstremista nakon 10 dana izraelskih vazdušnih udara na Gazu i raketne vatre u Izrael. Otkako je počela operacija Zaštitna ivica, oko 1150 raketa je palo u Izrael, a 311 oborio je protivraketni sistem Gvozdena kupola. Podaci su armije, a koje prenosi AFP.
Vesti iz sporta, futboleri Partizana najverovatnije će igrati sa bugarskim Ludogorecom u trećem kolu kvalifikacija za Ligu šampiona. Odločeno je žrebom u Nionu. Ukoliko crno-beli ostvare povoljan rezultat i u drugom meču sa Torskavnom u borbi za četvrto kolo, sastaće se sa Ludogorecom, koji je u prvom meču sa 4:0 pobedio Dida Lanš. Vicešampion Srbije u prvom meču slavio je sa 3:0 u Beogradu, a revanš je naredne nedelje na Farskim ostravima. Partizan je prošle godine u ovoj fazi takmičenja poražen od Ludogoreca, u Bugarskoj je izgubio sa 2:1, a u Beogradu sa 1:0, pa će sada imati priliku da mu se revanšira. Ukoliko srpski predstavnik izbori učešće u trećem kolu, prva će gostovati verovatno u Bugarskoj, dok će crno-beli nedelju dana kasnije biti domaćini u revanšu u Beogradu. Prva utakmica trećeg kola igraće se 29. ili 30. jula, dok je revanš na programu 5. ili 6. avgusta. Za kraj vremenska prognoza, u Srbiji do kraja dana oblačno i nestabilno vreme sa uslovima za mestimične pljuskove i grmljavinu, a ponegde su moguće i nepogode. Najviša dnevna temperatura do 30 stepeni. U Srbiji sutra sunčano, samo se još u južnim i istočnim predelima očekuje promenljivo oblačno vreme, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Minimalna temperatura od 14 do 19, maksimalna dnevna od 24 stepena na jugu do 32 na severu Srbije. I u Beogradu sutra pretežno sunčano i toplo, minimalna temperatura 18, maksimalna dnevna 30 stepeni. Ostale vesti pročitajte na našem sajtu.